Super System 400 ili S-400 varijanta Triumph Almaza Antea MKB Fakela je jedan od najmodernijih i najopasnijih strategijskih protivvazdušnih raketnih sistema današnjice u aktivnoj upotrebi na teritorijama velikih sila. Sistem je izvedenica poslednje usavršene generacije supersistema S-300 PMU-3 koji briljira u akcijama identifikovanja elektronskog dejstva, gađanja i obaranja meta na manjim, srednjim ili dugim razdaljinama po visini i daljini. Kompleks se sastoji od radarskog i elektronsko-osmatračkog sistema i veoma dugog pasivnog i aktivnog dometa 600 km+, vozila za tehničku podršku i montažu projektila, pratećih vozila za samozaštitu i elektronsko ometanje, obaranje efektiva lansirnim vozilima, odnosno nosačima lansirnih kontejnera koji nose po 4 projektila spremnih i plombiranih pod pritiskom kapsule. Kompleks S-400 Triumph ima radni opseg aktivnog dejstvovanja raketama od 40 do 400 km+. Ističe se 6 tipova raketa uklopljenih u sistem i to 9M96E, projektil kratkog dometa do 40 km+, 9M96E2, srednji domet 120 km+, 48N6E, srednji domet 150 km+, 48N6E2, dugi domet 200 km+, 48N6E3, dugi domet 250 km+, i 40N6, strategijski dugi domet 400 km+. Ono šta ovaj kompleks čini najubojitijim je upravo paleta raketa 40N6, pod čijim performansama je sistem i dobio oznaku S-400. To je strategijska protivvazdušna raketa koja razara ciljeve 1/1 i 1/2 na 400 km+. Ciljevi mogu biti i manjeg radarskog obrisa jer usavršeni dual radarski modul 91N6E, 92N6E, velika ptica, registruje, prati i navodi raketu u realnom vremenu i vrši korekcije putanja u milisekundama. Pogodak je neizbježan. Isti princip vođenja je i sa drugim sistemskim raketama. Kompleks S-400 Triumph ima i jednu od najboljih samozaštitnih aparatura Morfej. To je prateće vozilo sistema sa odlikama PVO sistema Thor i S-350 Vitez. Morfej u realnom vremenu pruža podršku kompleksu skenirajući 3D nebo na manje od 0,760 milisekundi i sekundarno dejstvuje u slučaju bliskog kontakta. Koristi senzorsku kupolu pod radara 29YA6 i nosi 36 brzih paket raketa kratkog do srednjeg dometa sa vjerovatnoćama pogodaka 1/1 fiksno. Interesantno je napomenuti da S-400 Triumph nije samo aktivni kompleks raketnog dejstva. Ovaj sistem dejstvuje i elektronski, otežavajući komunikacije i navigaciju letova samog agresora na velikim udaljenostima, zahvaljujući moćnom 3D višenamenskom radarskom i EMS sistemu, sličnom sistemu Protivnik G. Ruska federacija raspolaže sa preko 50 bataljona ovog kompleksa. Svaki bataljon raspolaže sa između 4 i 8 baterija, a svaka baterija ima po 8 do 9 lansirnih vozila u današnjem sastavu. Rusija privodi kraju proceduru zamjene svih S-300 tipova i podtipova ovim kompleksima. Bjelorusija posjeduje do 3 bataljona ovog kompleksa. Eksport varijante sistema S-400E, Triumph E, su varijante limitiranih mogućnosti, ali isto ubojitih i služe za eksport i razvoj drugim nacijama. Kupci ovog sistema su Narodna Republika Kina, Indija i NATO korisnik Turska. Veliki broj zemalja želi imati ovaj raketni kompleks odbrane. Mnogi su pokazivali interesovanje i nudile pozamašne sume. Među zemljama potencijalnih potražioca je i Republika Srbija, koja je i učestvovala u raznim modalitetima pregovora na najvišem državnom nivou oko nabavke ovog kompleksa. Eventualnom nabavkom S-400E Triumph E ili lokal varijante
Srbija bi zatvorila nebo nad državom sa 6 slojeva odbrane plus elektronskom zaštitom i kupolom 550 do 600 km plus. Time bi protivvazdušna odbrana bila završena. Međutim, nabavka ovog kompleksa iziskuje velike strategijske i finansijske potpore. Supersistem 400 je sistem za velika operativna područja i mnogo veće površine zemalja. Da li bi Srbija mogla da snosi odgovornost i aktivira strategijski odbrambeni sistem u regionu? Da li bi posjedovanje ovakvog sistema izazvalo erupciju nezadovoljstva i novu sezonu političkih pritisaka? Sve je u domenu nagađanja. Nakon združene vježbe Vojske Srbije i PVO elemenata ruskih oružanih snaga, korišćeni su lokal sistemi S-400 Triumf i Pancir S-1 MSM. Vježba je uspješno obavljena i na obostrano zadovoljstvo dogovoren je niz dalje saradnje srodnih PVO armijskih jedinica. Nakon odlaska efektiva natrag u Rusiju, pojavili su se medijski članci i individualna nagađanja o mogućnostima rezervisanja jedne baterije S-400 Triumfa Srbiji. Navodno je jedan paritet kompleksa ostao u Nišu, gdje ga i štiti posluga obezbjeđenja i ljudstvo. Kao dokaz se spominje vraćanje transporta Iljušin Il-76 MD sa pancirima bez Triumfa. Ova vijest je zaintrigirala mnogi u regionu, pa i šire. Da li je ova potencijalna mogućnost najava da bi ostanak kompleksa u Srbiji najavio školovanje kadra PVO za operacije ovim sistemom i da li je ovaj kompleks u budućem vlasništvu Vojske Srbije? Ostaje da se vidi. Zvanične službe negiraju bilo kakav ostanak ruske tehnike na teritoriji Srbije i potvrđuju povratak iste u svoju domovinu. Istina ili ne? Posjedovanje odbrambenog strategijskog raketnog kompleksa dugog dometa Triumf 400S spada u domen velike protivvazdušne nadmoći bilo koje nacije. Ovo je bio vojni specijal. Hvala vam na izdvojenom vremenu za ovaj ne tako dug sadržaj. Pretplatite se i lajkujte. Do sljedećeg sadržaja. Veliki pozdrav!